papreno kažnjena, Jelena Golubović slobodno možemo konstatovati ima najduže reality staž. Aktualna takmičarka šeste sezone Zadruge u TV formatu Farma odnala je dve pobjede u konkurentskim parovima, bile više puta, a tokom boravka u luksuznom zdanju u Šimunovcima nije imala mnogo sreće. Pored triumfa Golubovićev doživjela je diskvalifikaciju. Nakon svega nekoliko nedelja u drugoj sezoni Zadruge, Jelena je okončala svoje takmičenje. Mnogi su očekivali da će u Šimunovcima ostati do samog kraja, ali Golubovićev je radila ono što je veliki šef ne prašta. Tokom dana se žalila da se loše osjeća, nakon čega je produkcija reagovala i odmah je bila pružena medicinska pomoć. Međutim, ispostavilo se da je Jelena lagala, posle čega je pobegla iz Zadruge, a zbog čega je morala da plati 50.000 evra odštetu televiziji Pink.